Evo ovako, evo mene pred palacom, naišao sam na ovog mog novog prijatelja, poznanika, viđamo se često i na našim stranicama i tako dalje. Pa evo našeg Istića, gospodina Istića, Radiše Udarnika za Banja Luku, posebno akcent stavljam na budućnost, put budućnosti i naravno na hotel Bosnu, odnosno ovaj dio ovdje u gradu. Drago mi da sam te vidio. Pozdravljam te, Istiću, kako si? Pa dobro sam. Vidim ti ovdje sa tekom zapošljen i uvijek nešto ganjaš. To je jako lijepo, borac za Banja Luku. Pa de mi, molim te, onako ukratko samo nešto sam čuo u vezi budućnosti, da se angažovao tu i tako. Pa da im kažu pobliže kakve i šta se u stvari to dešava, dok je to došlo. Molim te, samo dokumentirano i onako kako jest. Pa eto, izvoli par riječi kažu. Budućnost je institucija koja je jedna od najstarijih u Banja Luci. Govorimo o budućnosti u Gornjem Šeheru. Da. To je jedan gigant koji je imao sportske klube, dva sportska kluba, Kazas i Budućnost. To jest Olimp, Kazas je iz Šehera. Onda je imao muzičare kakvi niko nije imao, možda u regiji. Pjeva Safet Isović ponikao u Budućnost i naučio pjevati. Pa kulturno-umjetničko društvo, folklorno društvo, da ga nije bilo. Pa glumci, da koliko je samo Šeher dao glumaca za Merhaba i Benja. Koliko je Budućnost dalo samo glumaca koji su radili u zadnjih 50 godina u Narodnom pozorištu. Pa da ne govorim dalje, šahovski klub, pa to je biser banjalučki koji treba da proslavi 200 godina postojanja. A nema... Ti meni kaži, molim te, pobliže, šta je sad urađeno po tom pitanju? Jel ima ikakvih naznaka, možda se šta uraditi i tako dalje? Pa tražimo čovjeka koji je iz Šehera i koji će biti vođa. Koji će biti predsjednik, pravi muzičar, pravi čovjek iz struke, to je to. Jel mora biti muzičar ili ne mora biti? Sad trenutno mora biti muzičar. Trenutno sad niko osim muzičara to ne može pokrenuti. Kako stoji sa prostorijama stvari? Ima li tu papirologija i tako do? Same treba registrovati. Da bi se vratile prostorije, mora se Budućnost registrovati u sudu. Mora jednostavno je da nastupi kao pravno lice, to jest pravno nastupa, ima svoju registraciju, registrovano sudu i ide na sud da vrati svoje prostorije. Dok god ne bude registrovano, ne mogu se prostorije vratiti. Te mi reci šta konkretno kažeš ti svim bivšim članovima uz posljednje vrijeme Kuda Budućnost koji su po svijetu, šta bi im preporučio ti? Da su oni najslabija generacija koja je Budućnost dala. Krenuši od Moj Jarane Sulejmane pjesme, onaj koji je komponovao, izmislio, a stara je pjesma preko 100 godina. Pa ona pjesma, otkad je Banja Luka postala, tad je bio Budućnost na svom vrhuncu. To je sve u redu. A ovo, ja kažem lično, nisam ja iz Šehera. Ne, ja pitam šta ti poručuješ njima u svijetu koji su bili članovi, ponikli tu, šta im preporučuješ za ozdravljenje toga kluba? A jednostavno, ja sam porastao uz pjesmu Moj Jarane Sulejmane. Otkako je Banja Luka postala, ja koji stanem u Boriku, a oni što su porasli uz Budućnost, uz onu baštu, uz ma to je raj bio. Pa koliko sputa pojel ćevapata. Šta bi im ti poručio? Ma ja bi im, neću da kažem, ne želim nikoga da vrijeđam, ali ja sam jako ogorčen na njih. Ogorčen, jel da? Ogorčen. Dobro. Ajde, recimo, molim te još vezano za ovaj palac. Šta se dešava tu? Za hotel Palac? Da, ovo što kažeš ti da ima... Ja lično sam otišao u Sarajevu vakufsku direkciju i onome glavnom direktoru vakufske direkcije rekao, sram te bilo, prodao si banjalučku džamiju.
Nikad niko u istoriji Bosne nije prodao džamiju, a ti si je prodao. A on se zajebretio, on uopšte ne zna da je na vrh palasa džamija. Da. I islamska zajednica je 1932. godine, pošto se grad širio, morala srušiti šehovu džamiju, rastavili su je, napravili palas i na vrh palasa postavili tu istu džamiju šehovu koja je bila na mjestu gdje je palas. To je ovo sad što stoji, naravno. Da, svak može vidjeti da je na vrh palasa munara i džamija. A taj gospodin je prodao Cepteru, jer ne mre gruntovno se prevesti dok on ne potpiše. Direktor Vakufske direkcije i muftija Čamžić dok ne potpišu, Cepter ne može da kupi palas. Sve ti meni kaži, šta inače preporučuješ svim Banja Lučanima za izbore? Mora izaći glasati. Nema više 2-3 stranke, ima jedna stranka i bit će lista od 30 ljudi i bojru. Ako hoćeš za Dodika, glasaj za Dodika. Ako hoćeš za svoju bošnjačku stranku, jedna je, glasaj za nju. Nema šta drugo. Dobro, Ici, hvala ti, pa eto ovako slučajno, ovako mali razgovor. Nisam se spremio, a iste teme. Ali sutra opet, pa ćemo 2-3 filma moraš kombinirati.